Dobar dan, sedmaci. Ja sam Marija Petrović-Borovina i na današnjem času govorit ću vam o životnim procesima kod biljaka. O fotosintezi, disanju i transpiraciji. Dopunit ćemo znanje koje smo naučili u prethodnim razredima na časovima biologije. Najpre da se podsjetimo koji tipovi ishrane u prirodi postoje. Autotrofan način ishrane javlja se kod biljaka koje same stvaraju hranu u procesu fotosinteze. O ovome će biti reči na današnjem času. Autotrof jedna biljka. Heterotrofi uzimaju gotovu hranu. To su životinje i gljive. Miksotrofi mogu da proizvode hranu, a mogu i da uzimaju gotovu hranu. Primjer ovakvog organizma jeste zeleni bičar ili zelena euglena. Na današnjem času govorimo o fotosintezi, disanju i transpiraciji. U procesu fotosinteze neophodne materije jesu sunčeva svetlost, zatim voda koju pije koren i doprema do lista, zelenog dela biljke gde se ovaj proces vrši. Neophodan gas je ugljen dioksid, a u fotosintezi nastaju kiseonik i hrana koja ostaje u biljci. Disanje je proces razmene gasova, kiseonika i ugljen dioksida i proces oslobađanja energije iz hrane u procesu ćelijskog disanja. Transpiracija je proces isparavanja ili odavanja vodene pare sa lista biljke, kako bi se biljka rashladila, oslobodila suvišne vode i tekla voda neprekidno kroz biljku. Najpre o ishrani biljaka, odnosno o procesu fotosinteze. Biljke mogu same da vrše fotosintezu, odnosno da same stvaraju hranu u procesu fotosinteze. Za proces fotosinteze moraju da nabave potrebne materije. Ugljen dioksid uzimaju iz vazduha, vodu i mineralne materije uzimaju iz zemljišta, a u biljnim ćelijama se već nalaze organele hloroplasti sa hlorofilom. To su zeleni delovi, odnosno zeleni pigment koji upija sunčevu svetlost. U toku fotosinteze biljka će stvoriti kiseonik i hranu, odnosno šećer, glukozu i skrob. Znači, za proces fotosinteze je potrebna voda, zatim ugljen dioksid, u prisustvu sunčeve svetlosti, pigmenta hlorofila, nastaje šećer ili hrana i kiseonik. Šećer ili hrana, odnosno šećer glukoza, će kasnije kao rezervni šećer pretvoriti se u skrob u nekim delovima biljke. Reč fotosinteza potiče od reči fotos, što znači svetlost, i sinteza, što je znači stvaranje. Fotosinteza je stvaranje hrane na svetlosti. Na ovoj slici možemo videti šta je potrebno biljci za fotosintezu. Potrebna je voda koju upija preko korena i doprema do ostalih delova biljke. A najvažnije je da je dopremi do lista ili zelenih delova gde se vrši fotosinteza. U list ili zeleni deo koji vrši fotosintezu mora da dođe gas ugljen dioksid. On najčešće prolazi kroz stome, a svetlost upija hlorofil, biljni pigment. S ove strane vidimo šta je biljka stvorila u ovom procesu. Stvorila je šećer koji ostaje u biljci i koji će biljka delom potrošiti, a delom sačuvati. I nastaje kiseonik koji će biljka ispustiti u okolni vazduh. Krošnje drveta koje teže ka suncu i ka što većoj količini svetlosti da bi fotosinteza bila uspešnija. Za fotosintezu potrebni su hloroplasti sa hlorofilom, odnosno biljne organele koje sadrže zelenu boju. Hlorofil je biljni pigment koji apsorbuje ili upija sunčevu svetlost i omogućava da se ta svetlosna energija transformiše ili prevede u hemijsku
energiju, odnosno energiju hemijskih veza ili složena jedinjenja kao što su šećeri. Alge nemaju tkive i organe, kod njih svaka ćelija ima hlorofil. A fotosinteza se vrši u svim zelenim delovima biljke, a najviše u listu. Ovde možemo videti jednu biljnu ćeliju sa hloroplastima i građu hloroplasta. Kao biljne organele u kojoj se nalazi pigment hlorofil kao naslagani nočići. Svetlosni zrak koji prolazi kroz hlorofil, hlorofil ga upija i transformiše tu svetlosnu energiju u procesu fotosinteze u hemijsko jedinjenje šećer. Elektronska mikrografija jednog hloroplasta i deo lista u kome se vide biljne ćelije sa hloroplastima, odnosno ovim zelenim zrncima. Fotoautotrofni organizmi su organizmi koji vrše fotosintezu, odnosno u procesu fotosinteze stvaraju hranu. Fotoautotrofi su cijanobakterije ili modrozelene bakterije, alge, zatim mahovine i vaskularne biljke. Cijanobakterije ili modrozelene bakterije jednostavno građene. Mogu biti jednoćelijske i kolonijske, nemaju organizovano jedro u svojim ćelijama, ali imaju hlorofil pa mogu da vrše fotosintezu i same stvaraju hranu. Alge, jednostavno građene, bez tkiva i organa i kod njih svaka ćelija koja sadrži hlorofil vrši fotosintezu. Biljke za proces fotosinteze moraju da imaju potrebne materije. Da vidimo koje adaptacije ili prilagođenosti imaju za prikupljanje ugljen dioksida. Ugljen dioksid je gas koji iz vazduha biljke upijaju preko stoma, odnosno otvora koji se najčešće nalaze na naličju lista. Takođe preko nekih drugih otvora. Stome jesu otvori na listu koje biljka može sama da kontroliše, odnosno da ih otvara i zatvara kako bi vršila razmenu gasova i prikupila ugljen dioksid za fotosintezu. Za fotosintezu biljci je potrebna i svetlost. Rekli smo da je najvažniji deo biljke u kome se vrši fotosinteza list, da on sadrži najviše hlorofila. Stablo je biljni organ koji ima ulogu da nosi listove i da ih postavi u položaj ka suncu. Stablo može biti zeljasto i drvenasto. Kod zeljastih biljaka celo stablo može da vrši fotosintezu, pored listova. To stablo je najčešće nisko pri zemlji, ali nekada može da rasti u visinu, pa nekada može da bude mekano da nema dovoljnu čvrstinu, pa da oslonac traži u nekim drugim biljkama ili neke druge oslonce. Drvenasta stabla, drveće, raste u visinu. Deblo njegovo postavlja krošnju, odnosno grane sa listovima, ka suncu. Žbunovi se granaju odmah iznad zemlje i tako raširenu krošnju, odnosno grane sa listovima, postave ka suncu koji upijaju dovoljnu količinu svetlosti. Listni raspored je važna adaptacija biljaka za prikupljanje svetlosti. Listni raspored jeste raspored listova na stablu koji je karakteristika svake biljne vrste. Svaki list ima određen položaj na stablu i kao takav ne smeta drugim listovima u pijenju svetlosti. Listovi na stablu polaze sa čvorova. Ukoliko sa jednog čvora polazi po jedan list, takav raspored jeste naizmeničan. Ukoliko sa jednog čvora na stablu polaze po dva lista, takav raspored je naspraman na raspored listova. Ukoliko sa jednog čvora polazi tri ili više listova, taj raspored je pršljenast raspored. Ovakvim rasporedom svi listovi upiju maksimalnu količinu svetlosti.
Kod biljke kao što je vodeni orašak, biljka koja raste na površini vode, svi listovi grade listni mozaik. Postavljeni su tako da nijedan list ne smeta ostalim listovima, a svi dođu do dovoljne količine svetlosti. Važnu ulogu u prikupljanju svetlosti imaju i preobražaj stabla, odnosno rašljike, koje pomažu stablima koja nemaju dovoljnu čvrstinu ili lijanama da dospiju do većih visina u gustim šumama i da i one upiju dovoljnu količinu svetlosti. Biljke su prikupile svetlost, da vidimo na koji način će prikupiti vodu. Višećelijske alge jesu biljke koje upijaju vodu celim telom, potpuno su u vodi. Mahovine su biljke koje nemaju sve biljne organe, imaju samo stable listove, a nemaju koren. One imaju rizoide, a to su višećelijske končaste tvorevine za pričvršćivanje. Pa, vodu upijaju preko stabla i listova. Vodene biljke također primaju vodu celom površinom tela. Kod biljaka, kao što su paprati, golosemenice i skrivenosemenice, postoji koren, a znamo da je uloga korena upijanje vode i mineralnih soli. Deo korena koji upija vodu zove se zona korenskih dlačica, a same korenske dlačice ili končaste ćelije imaju ulogu u upijanju vode. Korenske dlačice povećavaju dodirnu površinu korena sa zemljištem, a time povećavaju površinu kojom koren može da upije vodu. Voda zakonima osmoze prolazi kroz polupropustljive ćelijske membrane korenskih dlačica, ulazi u ćeliju korenske dlake, zatim se doprema do okolnih ćelija, a zatim provodnim tkivom neorganske materije voda dopremaju se do ostalih nadzemnih delova biljke. Neorganske materije i voda provode se posebnim cevastim ćelijama koje se zovu ksilem. I na ovoj slici možemo vidjeti kako korenske dlačice upijaju vodu, zatim transportnim tkivom provode do ostalih delova biljke, a najvažnije je da voda dođe do lista gdje će se vršiti fotosinteza. List je deo koji najčešće vrši fotosintezu. Na ovoj slici upoznaćemo se bliže sa građom jednog lista skriveno semenice ili cvetnice. Na površini lista je zaštitni sloj kutikula koji štiti od isušivanja i od napada parazita. Sloj ispod kutikule jeste pokorica lica lista ili epidermis lica, zaštitna uloga i ovih ćelija. U središtu lista jeste tkivo za fotosintezu koje se sastoji iz palisadnog tkiva i sunđerastog tkiva. Ćelije palisadnog tkiva su gusto postavljene sa brojnim hloroplastima sa hlorofilom. Ispod njih jesu ćelije koje grade sunđerasto tkivo. One su sa više tih međućelijskih prostora i također sunđerasto tkivo vrši fotosintezu. Na donjoj strani lista je naličje, i to pokorica naličja lista ili deo koji se zove epidermis naličja lista. Na njemu se nalaze stome, a stome su otvori preko kojih se vrši razmena gasova. Deo koji provodi vodu prolazi kroz lisne nerve. Znači, kroz lisne nerve prolaze posebne provodne cevčice ili provodni elementi. Jedan deo će provoditi vodu sa mineralnim materijama od korena do lista i njega čini ksilem, a drugi deo će provoditi vodu sa hranljivim materijama koja je nastala u listu do ostalih delova biljke. Taj deo naziva se floem. Sve materije su došle do lista i biljka može da vrši fotosintezu. Neke biljke vrše fotosintezu tokom cele godine, kao na primjer četinari, a neke samo u toku povoljnog perioda, na primjer kao što su bukva ili hrast.
Biljke su stvorile hranu u procesu fotosinteze i deo te hrane će potrošiti za svoje potrebe u procesu ćelijskog disanja, za rast, za stvaranje cveta, ploda i sl. Ali će veći deo sačuvati u nekim delovima, na primjer u korenu, cvekla, šargrepa, šećerna repa. Zatim može u stablu. U stablu korena ili preobraženom podzemnom stablu krtoli kod krompira. U nadzemnom stablu kod šećerne trske. Ili će sačuvati rezervnu hranu u obliku skroba u plodovima i semenima. Jasno je da fotosinteza ima veliki značaj za sve nas. Fotosinteza je pokretač života na zemlji. Fotosintezom se stvara hrana koju koriste ne samo biljke koje su je stvorile, već i sva druga živa bića. U procesu fotosinteze se stvara kiseonik, gas koji je neophodan za disanje svih živih bića. Proces disanja kod biljaka je također važan proces. Da se podsjetimo šta je ćelijsko disanje. To je oslobađanje energije iz hrane u ćelijskim organelama, mitohondrijama. Za proces disanja biljkama je potreban šećer ili hrana i gas, kiseonik. Dešava se u mitohondrijama. U njima se oslobađa energija, ugljen dioksid i voda. Znači, za proces disanja kod biljaka je potreban šećer ili hrana, kiseonik, mitohondrije kao organele u kojima se dešava disanje, zatim oslobađa se energija, ugljen dioksid i voda. Mitohondrija je ovdje prikazana kao neka elektrana ili neka peć u kojoj se sagoreva hrana i oslobađa energija. A na ovoj slici jeste mikrografija mitohondrija. U toku ćelijskog disanja od molekula šećera i molekula kiseonika nastaju ugljen dioksid, voda, a oslobađa se energija. U vidu jedinjenja ATP, a to je jedinjenje koje je najbogatije energijom. Svaka ćelija obavlja proces disanja u mitohondrijama, a kiseonik svaki deo biljke preuzima za sebe i troši lokalno na mestu ulaska. I ugljen dioksid se odstranjuje iz dela biljke u kom je nastao u procesu disanja. Biljci su potrebni gasovi. Na koji način preuzima gasove za disanje? Znamo da svi delovi biljke dišu i da se disanje dešava neprekidno. Biljke mogu da usvajaju kiseonik preko stoma, odnosno otvora koji se nalaze na listu. Preko drugih otvora, na primjer, na kori stabla, ove pukotine na kori stabla zovu se lenticele. Ili usvajanje može biti preko vlažnog ćelijskog zida. Na koji način su građene stome, odnosno delovi koji vrše uzimanje gasova? Stoma, reč znači usta ili otvor. To je prostor između dve stomine ćelije ili ćelije zatvaračice. Oko njih se nalaze ćelije pomoćnice. Ćelije zatvaračice imaju tu ime jer zatvaraju i otvaraju stomu. Ćelije zatvaračice jesu pasuljastog oblika. Unutrašnji deo, kojim je okrenut ka otvoru, je sa zadebljanim zidovima. Suprotna strana je tanjih zidova. Kada se centralna vakuola u ćeliji zatvaračici ili stominoj ćeliji ispuni vodom, ćelija nabrekne, ćelijski zid sa sredine se povlači i stoma se otvara. U suprotnom, kada se koncentracija vode u vakuoli biljne ćelije zatvaračice smanji, tada ćelija se smežura i spajaju se ove dve ćelije, time zatvaraju stomu. Ćelije pomoćnice se nalaze okolo i njihova uloga jeste da pomažu u ovom procesu. Stome mogu da budu otvorene i zatvorene.
Biljka sama kontroliše, videli smo na koji način, otvaranje i zatvaranje stoma. I ovdje je jedna slika sa stomom na listu. Transpiracija je proces izlučivanja kod biljaka, odnosno proces odavanja vodene pare ili isparavanja vodene pare sa lista biljke kroz stome. Na ovoj slici vidimo listove na kojima je ta vodena para kondenzovana u obliku kapljica vode. Inače, odavanje vode sa lista u obliku kapi zove se gutacija. Proces transpiracije omogućava neprekidan tok vode kroz biljku, tako što voda preko korenskih dlaka koren preko korenskih dlaka upija vodu, zatim provodnim snopićima provodi kroz stablo i u listovima se dešava isparavanje vode. Na ovom snimku vidjet ćemo kako teče sam taj tok transpiracije, odnosno upijanje vode, koji pomažu korenov pritisak i transpiracija i na taj način se održava neprekinut tok vode. Da pogledamo snimak. Molekuli vode prolaze kroz polupropustljive ćelijske membrane, korenske dlačice, provodnim cevima ili provodnim snopićima dolaze do nadzemnih delova biljke, do lista i preko stoma se odvija transpiracija ili isparavanje vode. Transpiracija je proces koji možemo i dokazati jednostavnim ogledom. Ukoliko, na primjer, uzmemo jednu saksijsku biljku, prekrijemo je celofanom ili najlon kesom, čvrsto privežemo uz podlogu i ostavimo neko vreme. Ili neku biljku u dvorištu na isti način privežemo najlon ili kesu i sačekamo neko vreme. Ovlažit će se zid, odnosno te kese, i to će biti dokaz da je biljka isparila vodenu paru koja se kondenzovala i pretvorila u vodu. Ta voda koja se nalazi u kesi jeste voda koju je biljka transpiracijom izgubila. Zašto je važna transpiracija za samu biljku? Zašto je biljka vrši? Na taj način se rashlađuje tokom visokih temperatura. Zatim oslobađa se viška vode i procesom transpiracije je omogućen neprekidan tok vode kroz biljku. Tako se voda kreće kroz biljku samo ako su stome stalno otvorene. Otvorena stoma, voda izlazi u obliku vodene pare iz lista i dešava se transpiracija. Na transpiraciju utiču utice iz spoljašnje sredine. Tako, na primjer, svetlost. Danju se stome otvaraju, a noću se zatvaraju. Noću je transpiracija manja, zato što je niža temperatura, nema svetlosti, a vlažnost je tad povećana. Nešto suprotno rade biljke u sušnim krajevima. One danju stome zatvaraju kako bi sačuvale vodu, a u toku noći otvaraju stome i vrše transpiraciju. Zasićenost vazduha vodenom parom ili vlažnost vazduha utiču na intenzitet transpiracije. Ukoliko je vlažniji vazduh, intenzitet transpiracije je manji, manje isparavanje vode. Suvlji vazduh, veća transpiracija. I temperatura vazduha utiče na transpiraciju. Ukoliko je toplije, jača je transpiracija. Znači, temperatura pojačava ili povećava transpiraciju. Brzina vetra ili strujanje vazduha podstiče transpiraciju. Tako što strujanjem vazduha ubrzava se transpiracija odnoseći sloj vazduha zasićen vodenom parom koji se nalazi uz listove. Na transpiraciju utiču i neki faktori unutar same biljke, a to su koncentracija ugljen dioksida i vode u biljci. Ukoliko je više ugljen dioksida u biljci, biljka će težiti da
zatvori stome, odnosno ukoliko je manje ugljen dioksida, a njoj ugljen dioksid treba za fotosintezu, biljka će stvarati stome, a samim tim i vršiti transpiraciju. Ukoliko ima previše vode u biljci, biljka će otvarati stome i intenzivnije vršiti transpiraciju ili izbaciti tu suvišnu vodu. Svi smo videli i rosu i slanu. Rosa i slana jesu niske padavine jer ne potiču iz oblaka nego sa zemlje. I jesu posljedica transpiracije biljaka. Rosa jeste kondenzovana vodena para u obliku kapi vode ili rose na površini biljaka. Vidi se u ranim letnjim satima. U toku zime, kad je niska temperatura, te kapi vode se smrznu i pretvore u slanu. Biljke moraju da vrše transpiraciju, moraju da na taj način omoguće sebi neprekinut tok vode kroz biljku, ali ako imaju problem sa nedostatkom vode, moraju da imaju prilagođenosti da vodu sačuvaju. Četinari kao adaptaciju za čuvanje vode imaju četine ili igličaste listove koji su manje površine i imaju i manje stoma. Ili četinari mogu da imaju ljuspaste listove. Također imaju zimzelene listove. Opadanje listova bi im odnelo više energije i više vremena, jer povoljan period traje kratko, a za to vreme ne bi mogle da stvore dovoljno hrane u listovima. Zato listove čuvaju u toku zime. A ta sposobnost da sačuvaju listove jeste zahvaljujući smoli, koja snižava tačku mržnjenja, odnosno sprečava da se stvore kristali leda u tkivu listova i da dođe do oštećenja listova. U uslovima visokih temperatura ili velikih suša javljaju se kaktusi. Oni imaju stablo koje je bez listova, odnosno sočno stablo gde su listovi pretvoreni ili preobraženi u trnove ili bodlje, pa su tako smanjili transpiraciju. Na današnjem času učili smo o procesima kod biljaka, o procesu fotosinteze, o disanju i transpiraciji. Rekli smo da se fotosinteza dešava danju ili na svetlosti, da je za fotosintezu potrebna voda, zatim ugljen dioksid i sunčeva svetlost. A biljka tada stvara hranu koja ostaje u biljci i kiseonik koji izbacuje van, u okolni vazduh. Disanje je proces koji se dešava neprekidno. U toku disanja biljka uzima kiseonik, a izbacuje ugljen dioksid. U procesu disanja biljka oslobađa energiju za svoje procese u procesu ćelijskog disanja. Transpiracija jeste isparavanje vode iz biljke u obliku vodene pare, ali izlučivanje kod biljaka može da bude i izlučivanje smole, ulja, zatim mlečne tečnosti. Pojedine od tih izlučevina sadrže različita eterična ulja ili lekovite supstance koje mogu da se koriste za lečenje. Na primjer, kod biljaka kao što su majčina dušica, lavanda, nana, rozmarin. Disanje se dešava neprekidno, fotosinteza samo na svetlosti. Domaći zadatak za vas jeste da razvrstate navedene tvrdnje u datu tabelu. Prema tome, da li se odnose na fotosintezu ili disanje. Odvija se u ćelijama sa hloroplastima. Biljke oslobađaju kiseonik. Obavlja se na svetlosti ili danju. Oslobađa se energija razlaganjem hrane. Odvija se u svim živim ćelijama. Biljke uzimaju kiseonik. Biljke uzimaju ugljen dioksid. Stvara se hrana, odnosno šećer. I odvija se i danju i noću. Kada budete rešili domaći zadatak, možete iskoristiti brojeve koje su date u tabeli da biste proverili tačnost urađenog domaćeg zadatka. Nadam se da ste na ovom času upotpunili vaše znanje o životnim procesima kod biljaka,
o fotosintezi, disanju i transpiraciji. Hvala vam na pažnji.